za izbor izvođača za ovu glavnu fazu radova u toku. Očekujemo da krajem maja, početkom juna dobijemo izvođača i da tokom leta krenu radovi. Kakva je to dinamika? Teo sam malo detaljnije o tome govorio. Pa dinamika je da je predviđen rok za izvođenje radova od 18 meseci, a finansiranje iz budžeta grada je trogodišnje. To je dakle ova druga faza radova, prva faza pripremni radovi su već završeni. Je to zatočeno za kompletno sve nadzorni organ prihvatio radove, jer tu je stavljena tačka na taj deo? Na ove prve pripremni, da, pripremni radovi su okončani, okončani situacije ispostavljeni. I sad čeka izbor izvođača za drugu fazu, odnosno za glavnu fazu radova.